A šta nas tokom maja i juna očekuje u Crnogorskom narodnom pozorištu, saznat ćemo u nastavku. Sa nama je PR pozorišta Tajana Nedić. Dobro jutro, Tajana. Dobro jutro, Majda. Kraj pozorišne predstave rezervisan za još jednu premijeru. Tako je. Kraj pozorišne sezone u Crnogorskom narodnom pozorištu obilježit će premijera Hamleta. Hamlet spada u jedno od najpoznatijih Šekspirovih dijela, a po mnogima i najznačajnijih, ne samo iz Šekspirovog opusa, već iz cjelokupne svjetske dramske baštine. Hamlet se bavi onim univerzalnim temama, zbog toga nam je blizak i zbog toga je i danas aktuelan. To su one unutrašnje borbe u svakom čovjeku, u ovom slučaju borba između osjećaja dužnosti, želje za osvetom i naravno ljubavi. Hamlet je kao takvo djelo naravno jedan veliki kako umjetnički, tako i produkcioni izazov za svaki teatar i naravno i za Crnogorsko narodno pozorište. I prvi put se sada radi kod nas, a režija je povjerena našoj rediteljki Ani Vukotić. Hamlet je okupio autorski tim koji je sačinjen od izuzetno značajnih imena sa regionalne pozorišne scene. Tekst je preveo Zoran Paunović, zatim dramaturg predstave Božo Koprivica. Scenografi su Svenk Jonke, on je inače napomenuću član jedna od najpoznatijih svjetskih radionica dizajna Numen, a sa njim u scenografskom timu je Ivanja Magić. Zatim kostimograf je Leo Kulaš, njegova djela, odnosno njegovi kostimi poznati su našoj publici, prije svega iz predstave Šćeri moja, koja važi za jednu od najomiljenijih kod publike, najdražih kod publike. Zatim u Ribarskim svađama i također u Don Juanu on je radio kostime. Koreografkinja u predstavi je poznata balerina Sonja Vukićević, kompozitor je Antonije Pušić, javnosti poznati kao Rambo Amadeus. A lektorka Jelena Šušanj, izvršna producentkinja Nela Otašević. A ko igra? Uloga Hamleta povjerena je Momčilu Otaševiću, a pored njega u podjeli su i Dejan Ivanić, Ana Vučković, Ana Vujošević, zatim Petar Burić, Slavko Kalezić, Aleksandar Gavranić, Petar Radulović, Petar Novaković, kao što sam već rekla, Sonja Vukićević i Jelena Minić. Predstava će premijerno biti izvedena 4. juna, a publika će moći da je pogleda i 5. i 6. juna, čime ćemo završiti ovu pozorišnu sezonu i nakon toga ponovo će biti na repertoaru od sljedeće pozorišne sezone u početkom oktobra. Koja predstava nas još očekuju tokom maja i juna? Večeras je na našoj sceni studio koju smo nakon malo duže pauze ponovo otvorili prethodnog mjeseca premijerom predstave Smrti djevojka koju je po tekstu Ariela Dorfmana režirao Goran Bulajić. To je također jedan prilično značajan tekst koji je izveden na preko 3000 pozornica širom svijeta, po kome je također snimljeni film i koji se negdje pokazao kao izuzetno dobar izbor teksta kojim ćemo ponovo otvoriti scenu studio nakon pauze, što smo vidjeli po reakcijama publike i zbog toga smo jako zadovoljni mi, a nadamo se i naša publika. Da se vratimo na scenu studio na kojoj će večeras biti izvedena predstava Isti, koju je po tekstu Sare Đurović režirao Damjan Čitkušev, a sutra večer je na repertoaru Otvoren kraj. Tekst koji je pisala Jovana Bojović, sa kojim je konkurisala na nekom od prethodnih konkursa CNP-a za najbolji savremeni domaći dramski tekst i koji je osvojio nagradu. A kad sam već kod konkursa, pomenuću da je i Isti konkurisao na konkursu, iako nije dobio nagradu, preporučen je od strane žirija i zbog toga i postavljen na malu scenu. Pored toga, na sceni studio bit će izvedena i Smrti djevojka, koju sam već pomenula, a na velikoj sceni publika će imati priliku da pogleda predstavu Hamleta u selu Mrduša Donja, Šćeri moja i Čekajući Godoa Samuela Becketa u režiji Diega Debre. Osim predstava, šta nas još očekuje kada su drugi segmenti pozorišta u pitanju? Očekuje nas još novi programski segment koji je otvoren prošlog mjeseca. U pitanju je interakcija, svijet umjetničkih profesija. Za one koji nisu stigli da isprate, podsjetit ću da je to segment koji je Crnogorsko narodno pozorište osmislilo i organizovalo u saradnji sa studijskim programom drama i pozorišta Fakulteta dramskih umjetnosti na Cetinju, a sa ciljem da približimo kako javnosti, publici, svima zainteresovanima, a posebno mladim ljudima, šta je to što zapravo čini svijet umjetničkih profesija. Prethodnog mjeseca tema je bila drama i pozorište, pisati za pozorište i publika koje je bilo dosta na naše veliko zadovoljstvo. Među njima je bilo mnogo mladih ljudi koji su negdje na prekretnici čime će se baviti u životu
I negdje najviše zbog njih je nastao ovaj programski segment kako bismo im olakšali, kako bismo ih podstakli i podržali u želji da se bave upravo nekom od umjetničkih profesija. Na prethodnoj interakciji govorile su Stela Mišković i Jovana Bojović dramaturškinja, razgovor je vodio Janko Ljumović. Ovog mjeseca interakcija će biti održana 17. maja u 18 sati u našoj presali, a tema je pozorište u doba novih medija o pozorišnoj fotografiji. Da li ćete imati neka gostovanja možda tokom ova dva mjeseca? Još uvijek su neke pripreme u najavi. Nismo sigurni koliko ćemo imati gostovanja. Ono što zasigurno znamo, što će našu publiku sigurno obradovati, jeste predstava kojom ćemo otvoriti sljedeću pozorišnu sezonu. U pitanju je Ivanov, koju će režirati jedan od trenutno najaktuelnijih i najpoznatijih svjetskih reditelja, Andrij Žoldak. Tom predstavom ćemo otvoriti narodnu pozorišnu sezonu. Eto, lijepe vijesti iz Crnogorskog narodnog pozorišta i ovog jutra. Hvala mnogo, Tajana, na izdvojenom vremenu. Hvala vam.